Potpisujemo putem konkursa. U ovoj fazi dodelili smo 371 milion. Spadaju u red manje razvijenih opština na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Ali sad. To je za kampus. Radimo zajednički uređenje saobraćajnih površina u Osnovna škola Vase Stajić. Išao u osnovnu školu, pa mu je bilo neprijatno da traži sredstva, pa sam ja preuzeo njegovu ulogu. Opština Odžaci. Dođemo mi dok ne završimo. Nema problema.